Na kragujevačkom stadionu Čika Dača u konkurenciji preko 350 atletičara iz 51 kluba održano je finalno takmičenje za Kup Atletskog saveza Srbije. Posle dvodnevnih nadmetanja, najviše uspeha kod seniora imali su takmičari Novosadske Vojvodine, koji su osvojili 216 bodova. Drugo mesto zauzeo je Novi Beograd sa 150, Beogradski Partizan je bio treći sa 140, četvrto plasirana Crvena zvezda je sakupila 132, a Radnički na petom mestu 109, dok je Užička Mladost takmičenje završila na šestom mestu sa 83 boda. Bodove su osvojili takmičari iz 40 klubova. U konkurenciji seniorki bodove su osvojile atletičarke iz 32 kluba. Ubedljiv trijumf ostvarila je Beogradska Crvena zvezda, koja je sakupila 312 bodova. Drugi je bio Novi Beograd sa 199, treća Vojvodina je osvojila 103, Beogradski Partizan je na četvrtom mestu sakupio 64, peta Zemunska Mladost 53, a šesti je Niški Maraton i sedmi Niš po 47 bodova. Pojedinačno, najznačajnije ostvarenje imao je ovogodišnji evropski prvak iz dvorane, Asmir Kolašinac, takmičar Beogradskog Partizana, koji je u Kragujevcu kuglu bacio na daljinu od ravno 20 metara. Imao je još dva ispravna hica na 19.96, odnosno 19.93. U ovoj disciplini drugo mesto zauzeo je Miloš Marković iz Rume sa 17.99, dok je treće mesto pripalo Željku Milovanoviću iz OAK Beograda. S obzirom na ove uslove koje danas imamo ovde, mogu slobodno kažem da sam uvežbao bacanje po kiši. 20 metara je dobar rezultat za ovaj period sezone, jer imamo još 2,5 meseca do svetskog prvenstva, koje je ove godine najbitnije i za to se spremam. S obzirom da smo imali kišu i samo 4 hica, dobro je. Pre neki dan sam došao iz Njujorka, gde sam tamo isto bacao po kiši i već za 2 dana idem za Rim. Tako da je ovaj period baš pun takmičenja nekih koji možda nisu toliko rezultatski bitni koliko bitni da se plasmanski tamo plasiram. Tako da mislim da sve ide po planu. Dakle, možemo ti dodeliti novi nadimak Kišni čovek. Rayman. Da, ta iskustva iz Dijamantske lige i ta daljina putovanja, koliko su oni imali neku, da tako kažem, negativnu ulogu u možda sadašnjoj formi? Pa to su takmičenja gde jednostavno vi morate da se pojavljate ako želite da budete u samom vrhu. Tu dolaze prvih 8 u svetu i jednostavno vi morate da se polako navikavate na njihovu, da kažem, njihovu blizinu takmičenja sa njima. Tako da to putovanje s kontinenta na kontinent puno oduzima, ali to je deo sporta, deo ove profesije i moramo se pomiriti sa tim. Uvek kažem, ko zna zašto je to dobro. Možda se čovjek nekad navikne na to i onda mu neće u budućnosti smetati. Očekivanja za pojedinačno državno prvenstvo? To je za 14 dana, pa očekujem da budem na nivou otprilike 20, 30, 20, 40, što bi opet, kažem, bio rezultat koji sam ja planirao za ovaj period sezone. Planiram da do kraja juna, početkom jula, budem na nivou od blizu ličnog rekorda ili oko ličnog rekorda, znači oko 20-80 do 85, da bih napravio jednu pauzu, bazu, da kažem, od 3 nedelje i onda, da kažem, spreman, otišao u Moskvu gde planiram da bacim preko 21 metara. Odličan je bio i Emir Bekrić, takmičar Beogradskog Partizana, koji je u trci na 400 metara pobedio u vremenu novog ličnog rekorda 46 sekundi i 69 stotinki, rezultatom koji je u ovom trenutku drugi u konkurenciji mlađih seniora u Evropi. Iza njega liniju cilja prošao je mladi i izuzetno talentovani Miloš Raović, član pribojskog FAP-a, 47.15 iznosilo je njegovo vreme, dok je treće mesto zauzeo Nemanja Kojić iz Čačanske Slobode u vremenu 49 sekundi i 8 stotinki. Obzirom da je vreme kišovito i malo prohladno, izuzetno sam zadovoljan učinjenim danas. Imao sam tu čast da trčim sa momcima koji su zaista fenomenalni. Eto i mlađi Raović je izvršio jednu vrstu pritiska na meni i na kraju smo obojice imali jednu dobru trku. Lični rekord, dobar uvod za predstojeću sezonu i evropsko mlađe seniorsko. Tako da s ovim rezultatom već u nogama imam lični rekord na preponama i to ću realizovati u narednih nekoliko dana. Kakav je plan što se tiče takmičenja, gde ćemo te sve vidjeti? Pa prvo ću predstavljati zemlju na mediteranskim igrama. Potom slede kratke pripreme i kao što sam rekao najbitnije evropsko do 23 godine. I naravno šlag sezone bit će svetsko prvenstvo u Moskvi od 10. do 17. avgusta. Oba dana na stazi stadiona u Kragujevcu trčala je najbolja srpska dugopruglašica svih vremena, Olivera Jevtić.
Prvog dana na 3000 metara najbrža je bila Sonja Stolić iz Zrenjaninskog Proletera, koji je liniju cilja prošla posle 9 minuta, 22 sekunde i 98 stotinki, ali kako je trčala van konkurencije, zvanična pobjeda pripala je članici Užičke mladosti, koja je trku završila posle 9 minuta, 29 sekundi i 54 stotinke. Drugo mesto zauzela je Nevena Rajković iz Kruševca sa 10 minuta, 21 sekundom i 79 stotinki, a treće plasirana Sanja Nikolić iz Niškog maratona je štopericu zaustavila posle 11 minuta, 5 sekundi i 94 stotinke. U trci na 5000 metara dugo je Teodora Simović pratila tempo Olivera Jeftić. Užička atletičarka je u cilj ušla u vremenu 15 minuta, 55 sekundi i 74 stotinke. Takmičarka iz Novog Pazara je sa 16, 24, 43 zauzela drugo mesto i ispunila normu za evropsko prvenstvo za mlađe seniore u Tampereu, dok je treća u cilj ušla Aleksandra Marinkov iz Pančevačkog Dinama posle 18 minuta, 29 sekundi i 26 stotinki. Zaista presrećna sam sa dve pobjede na 3 km i na 5 km. Ovo mi je samo uvežbavanje ritma za sljedeću sedmicu za Bugarsku, gdje ću pokušati da idem normu za svetsko prvenstvo. Kao što znate, prošle sedmice sam išla, trčala sam normu za evropsko prvenstvo, naravno pobjedila sam na 10.000 metara. Tako da kažem da mi je ovo nekako osveženje, ipak teško je iz maratona u maraton ići, to skraćuje vek jednog sportiste i ovo je zaista prava infuzija ove trke. Jesu da malo su više napornije, ali kad dođem na svoju pravu disciplinu, onda je sve lako. Kako za sada ide? Da li se sve odvija po planu? Pa znate kako, ja sam zaista presrećna s obzirom da nemam tog brzinskog treninga, nisam uspjela zato što sam trčala jedan zaista težak maraton u Beogradu po izuzetno teškim vremenskim uslovima. Nisam stizala da uradim taj ritam za trku. Nažalost, sad opet kažem, nažalost, a opet na moju sreću da to uspevam kroz ove trke da nekako izvežbam ritam. Jeste da mi je mnogo teško sama to da ostvarim, mnogo bi mi bilo lakše da to uz pomoć pacemakera, uz pomoć nekoga da još kvalitetnije istrčim ove rezultate na 3 i 5, ali opet kažem, sama uvežbavajući ritam mogu u grupu i u konkurenciji da istrčim na 10.000 metara. Koliko, pokušam da vratim film, sada unazad nekih 5 vikenda spojit ćeš takmičenja, dakle očekujete sada najpre pravec, a potom i državno pojedinačno prvenstvo? Pa zaista sam srećna da je tako, teško me je pre bilo ovako naterati da iz trke u trku trčim, verovatno i zbog tog mog programa maratona i maratonskog treninga, ali opet kažem, sada sam ostala maraton poslije Beograda, okrenula sam se ovim kraćim trkama, poslije znači moje povrede malo da se osvežim kroz ove kraće trke. Kao što znate, svaki vikend, iz vikenda u vikend sve bolje i bolje trčim i naravno kad bude najvažnije, tad treba se pravo pokazati forma. Ovo je sve, što se kaže, treniranje. Primetili smo te i pored staze dok su druge trke u toku, daješ savete, bodriš, da li se to otkrivaju neki drugi afiniteti? Da, spremam se. Spremam se polako, ali naravno, voljela bi da posle svoje karijere svoje znanje prenosim na mlade. Naravno, verovatno bi bila uspješna i kao trener, ali o tom potom. Rutinski dvostruki trijumf zabeležila je i evropska prvakinja i svetska vice šampionka Amela Terzić iz Novog Pazara. U primarnoj disciplini na 1500 metara pobedila je u vremenu 4 minuta, 19 sekundi i 24 stotinke, ispred klubske drugarice Teodore Simović sa 4.24.09, a treća je bila Dragana Janković iz Zrenjaninskog Banata, 4 minuta, 43 sekunde i 47 stotinki. I u muškoj trci na 1500 metara maksimalnih 12 bodova otišlo je u Novi Pazar, zahvaljujući trijumfu Jasmina Ljajića, posle 3 minuta, 51 sekunde i 23 stotinke. Sve bolji Nikola Bursać iz Užičke mladosti je trku završio za 3 minuta, 52 sekunde i 94 stotinke, a takmičar istog kluba Predrag Ranđelović je bio treći sa vremenom 3 minuta, 55 sekundi i 59 stotinki. Što se tiče moje trke, vukla sam u starta, to je me malo koštalo snage, međutim još se nisam tako dobro aklimatizovala posle New Yorka. Teško mi je bilo prvih nekoliko dana, sad mi je već malo bolje i nadam se da ću ove godine ispuniti normu za svetsko prvenstvo i takmičiti se u Moskvi. Jasmine, jesi li konačno došao malo do daha, žestoka borba kao u baru nedavno na mitingu, jesi li očekivao pobjedu danas? Jeste, hvala vam čestitkama, nisam baš to toliko očekivao pobjedu, ali vidi se,
mnogo teško vreme, sprema se kiša, hladno za mišiće, nismo mogli mišići da izdrže taj napor. Jurio sam tu 3.45, ali zadovoljan sa pobjedom i to je to. Amela, neki najkraći utisci iz Njujorka? Pa dobro sam krenula trku, jako sam se lijepo osjećala, da sam uspjela da nastavim dalje trku kao što je bilo planirano, trčala bi mnogo bolje vreme, imala sam jedan mali peh, ali to za ubuduće znam otprilike kako da reagujem, koliko mi se to isto desi, iako me opet izbaci staze. Jasmine, posle titule prvaka države na 10.000 metara prošle nedelje u Užicu, evo pobjeda na kupu, kakve su ambicije za pojedinačno prvenstvo države? Pa dobro, pošto sam na prvenstvo države i na 10 km ispunio normu za prvenstvo Europe za mlađe senjore, tu se najviše se okrećem prvenstvo Europe za mlađe senjore i da pokušavam na prvenstvo države da ispunim normu na 1.500, jer je moja glavna disciplina 1.500 metara, da ispunim normu za 1.500 metara na prvenstvo Europe za mlađe senjore. Do druge pobjede Terzićeva je došla u trci na 800 metara i to posle 2 minuta, 8 sekundi i 5 stotinki ispred Marije Stambulić iz OAK Beograda 2.12.11 i Dragane Janković iz Banata koja je do 10 bodova za svoj klub došla u vremenu 2 minuta, 13 sekundi i 65 stotinki. Kod seniora na 800 metara viđena je dosta zanimljiva trka u kojoj je liniju cilja prvi prošao Nemanja Kojić iz Čačanske Slobode 1 minut 49 sekundi i 78 stotinki. Drugoplasirani Predrag Anđelović iz Užičke Mladosti imao je vreme 1.50.65, a na trećoj poziciji završio je Vuk Krunić iz Vojvodine posle 1 minuta 52 sekunde i 65 stotinki. Današnja atmosfera je bila stvarno dobra. Posle jučerašnjeg ličnog rezultata na 400 metara, danas sam imao jaku trku, zadovoljan sam, ne mogu kažem da nisam. Očekuje me trka za 2 dana u Velenju, tu ću trčati sa olimpijskim šampionom Boždakovskim i nadam se i tu da ću ispod 1.49 bar da idem. Šta očekuješ dalje u nastavku ove sezone? Pa moja, iskrena želja je Evropsko prvenstvo ove godine. Sve sam krenuo prema tome, tako da se samo tu nadam, samo vrhu. U rezultatskom smislu, kakav je plan da se završi ova sezona? Pa, jurimo ka cilju na 1.47, pa ćemo da vidimo ako budemo uspjeli. U trci seniorki na 100 metara zabeležen je jak udar vetra od skoro 3 metra u sekundi, a u takvim uslovima Ivana Španović iz Vojvodine je došla do pobjede u vremenu 12 sekundi i 6 stotinki. Drugo mesto zauzela je Katarina Sirimić iz Novog Beograda 12.38, a treća je bila Jelena Subotić iz Crvene zvezde 12.45 koja je bila najbrža u drugoj takmičarskoj grupi. Bilo je dosta naporno, upravo sam saznala da je vetar bio 2,8 grudi, stoga rezultat, da kažem, može i da prođe. Za ovo sam se spremala samo u vidu treninga da odradim ovo takmičenje, jer se spremam za nešto drugo, ne za 100 metara, tako da ovo je došao dobar trening i nastavimo dalje. Ipak nedavno si došla i do najboljeg rezultata u karijeri upravo na 100 metara. Tačno tako, prošle nedelje sam istrčala u Sremskoj Mitrovici novi lični rekord posle 6 godina. Mislila sam da ću spustiti sad mnogo ispod tih 11.90, ali ostavim to za neku drugu priliku. Posle odličnih trka sa najboljim ostvarenjima u srpskom sprintu u početnom delu sezone, očekivalo se da trijumf kod seniora na 100 metara pripadne Milošu Saviću. Ipak sa 10 sekundi i 90 stotinki pobedio je Marko Antić iz Niškog Železničara. Savić iz Kragujevačkog Radničkog je bio 7 stotinki sporiji, dok je treće mesto u ukupnom plasmanu pripalo Aleksandru Stojanoviću, također članu Radničkog, koji je sa 11 sekundi i 6 stotinki bio najbrži u drugoj grupi. Bio je jak vetar, niko nije ni očekivao neki dobar rezultat danas. Zadovoljan sam što sam pobedio Miloša. Mogu samo da vam najavim da će biti dosta dobrih trka između mene i njega. Eventualno ako se umeša još neko od naših kolega, Dušan Jocić ili Veličković, ali bit će dobar sprint ove godine, siguran sam. Novi okršaj već na državnom prvenstvu za 14 dana. Za 2 nedelje. Propustit ću takmičenje sljedećeg vikenda da bi se spremio dobro za državno. Posle toga nas očekuje nastupi za reprezentaciju Kupa Evrope, Balkanijada, šta već bude bilo, ko šta izbori. Na najkraćoj preponskoj trci Mihajl Dudaš iz Novosadske Vojvodine je bio najbrži, završivši trku posle 15 sekundi i 2 stotinke. U ovoj disciplini drugo mesto pripalo je Dinu Dodigu sa 15.04, dok je Marko Mišković iz Radničkog sa 15.22 zauzeo treće mesto. S obzirom da je vetar bio jako grudi, oko 1.5 ili tako nešto,
Teško je trčati prepone, pogotovo nama, nižim sprinterima. Tako da sam zadovoljan trkom, a i nisam, mislio sam da će biti ispod 15 i tim je bio sasvim zadovoljan jer sledeće nedelje me čeka prvi desetoboj ove godine koji će se održati u Češkoj, u Kladnu, i ova trka je pokazala da sam relativno spreman s obzirom na taj vetar. Sad idemo dalje, kugle na meniju i onda posle toga 4x100, sutra bacanje koplje i bacanje diska. Zanimljivo je bilo na najdužoj deonici od 5000 metara, na kojoj je Goran Nava, koji je član Beogradskog Partizana, uspeo da triumfuje posle 14 minuta, 25 sekundi i 94 stotinke. Odoleo je žestokim napadima drugoplasiranog Velimira Bojovića iz Leposavića 14, 28, 46 i trećeplasiranog Jasmina Ljajića iz Novog Pazara, koji je imao vreme od 14 minuta, 39 sekundi i 8 stotinki. Lepo da budem ponovo ovde, vraćao sam se iz pripreme u San Moricu i probao sam ovako da trčim 5000 i nije bilo loše. Naravno uvek je teško i opasno da trčimo zajedno i drago mi je da na kraju sam pobedio. Ljajić i Bojović, čini se, bili su danas dostojna konkurencija. Dosta opasni su i Veki je dobro finiširao, samo 2 sekundi i po iza mene. I Ljajić isto je probao 2-3 puta da me pusti, ali ja nisam ga pustio na kraju i otišao sam za posljednji krug 60 nešto i to nije loš finiš. Kakvi su planovi za dalje? Sad idem verovatno u Španiju na 1500, da idem, pa ne znam koliko brzo mogu, ali ispod 42, 41 i to bi bilo dovoljno za mesto na nacionalni tim za Evropski kup. I posle naravno idemo da pobedimo nacionalni prvenstvo. Nikakvo iznenađenje na 3000 metara steeple nije dozvolio Darko Živanović iz Kragujevačkog Radničkog. Bez većih problema došao je do očekivane pobede u vremenu 9 minuta 23 sekunde 69 stotinki. Drugi je bio Aleksandar Krstić iz Crvene zvezde, 9.37.24, a treće mesto pripalo je Anđelku Rističeviću iz Beogradskog Partizana, 9 minuta 39 sekundi i 9 stotinki. Drago mi je što sam uspeo da pobedim danas posle 2 godine pauze, znači nisam učestvovao na ovim disciplinama. Išao sam pre svega samo da odradim prepone korektno tehnički i nadao sam se pobedi. Zadovoljan sam formom, nadam se da ću na državnom prvenstvu i na Kupu Evrope da pokažem svoj maksimum i da probam da idem lični rekord na 3000 metara steeple. Slušajući komentare oko staze tokom tvoje trke, čulo se da je zapravo prepoznati u tebi potencijal da ideš daleko ispod 9. Pa da, ja mislim da mogu. Nadam se, trebaju mi trke, trebaju mi kvalitetne trke. Što budem više imao trka, ići ću sve bolje i bolje. Ovo je sada bila proba, vidjet ćemo. Na državnom prvenstvu ću već probati da idem što bolje. Pa kako bude, ja se nadam da mogu. Iskustvo sa 1500 metara prvog takmičarskog dana na ovom finalu kupa? Bilo je dobro, nisam pružio baš onoliko koliko sam očekivao, ali sam se trudio da se plasmanski što bolje prođem, da donesem klubu što više poena. To sam uspeo juče, uspeo sam i danas i drago mi zbog toga. Očekivanja za pojedinačno državno prvenstvo, jasno posle ove pobede i u to takmičenje ući ćeš kao prvi favorit. Pa naravno, želja mi je da nastavim niz pobeda i da na državnom prvenstvu pobedim na 3000 metara steeple, a možda i u još jednoj disciplini, to vidjet ćemo sa trenerom koja će to biti. Svoju superiornost u bacanju koplja na domaćoj sceni još jednom je iskazala Tatjana Jelača, koja nastupa za Crvenu zvezdu. Za pobedu je bio dovoljan hitac od 55 metara i 93 santimetra. Jeleni Vukčićević iz Čakšanske Slobode je sa 39 metara i 70 santimetara pripao drugo, a Atini Kamasi iz Vojvodine daljina od 37 metara i 30 santimetara donela treće mesto. Nisam nešto posebno zadovoljna s obzirom da sam u dobroj formi, ali opet 2 hica preko 55 metara su sasvim zadovoljavajuća i nadam se da ću baciti ove godine novi lični rekord i novi državni. Što treninzi pokazuju, već sam imala jedno takmičenje na 58-86, tako da sad što više takmičenja, to veća šansa za boljim rezultatom. Dobru spremnost iskazao je Dino Dodig, atletičar Vojvodine, koji je sa najboljim rezultatom u karijeri od 203 cm pobedio u skoku u vis. Drugoplasirani Dušan Dimić iz Rume i trećeplasirani Nikola Ranđelović iz Niškog železničara preskočili su po 197 cm. Ima zadovoljstvo, naravno, lični rekord. Vidim da sam spreman. Vreme, ajde, nas nije poslužilo, ali bit će bolje drugi put. Sledeći nedelje više boj.
daćemo sve od sebe da napravimo što bolji rezultat pa da vidimo kako će da se odvija ova sezona. U svakom slučaju ovo je jedan dobar podstrek i za ostale discipline. Naravno, jeste, danas smo rešili prepone i viz, videli smo da smo ustalili s nekim rezultatima i tehnikama, sutra ćemo da trčimo 200 metara i mislim da ću, ne znam, ja neću baciti disk, skakati motku, znači to će biti to i to je jedna super proba za višpe. U istoj disciplini, ali kod seniorki, još jednu pobedu odnela je Zorana Bukvić iz FAP-a skokom preko 173 cm iz prvog pokušaja. Napadala je visinu od 181 cm kako bi ispunila normu za odlazak na Evropsko prvenstvo za mlađe seniorke, ali u Kragujevcu u tome nije imala uspeha. Sa 159 cm u prvom pokušaju drugo mesto osvojila je Marija Grujić iz Crvene zvezde, a istu visinu sa pokušajem više savladala je njena klupska drugarica Sanja Ristović kojoj je pripalo treće mesto. Recimo da kažem da sam pobedu očekivala, ali motiv mi je već bila ta norma za Evropsko prvenstvo koju sam pokušala sada da napadnem, odnosno napala sam je, ali nisam uspela da ispunim, tako da će biti još prilika, ja se nadam da ću uspeti do kraja, odnosno do kraja datuma kad imam pravo da ispunim tu normu. Da li u ovoj sezoni ide do sada sve onako kako je planirano što se tiče rezultata? Da, sezona je počela najbolje moguće, počela je ličnim rekordom u Beogradu pre 2 nedelje, 177, tako da samo da nastavi ovim tokom i bit će sve u redu. Kada očekuješ, kada bi trebalo da se dogodi to ispunjenje norme? Pa najvažnije državno takmičenje je u Novom Sadu, prvenstvo Srbije 15. i 16. jun, tako da smo formu planirali za taj datum i da očekujem tu da će biti najveći rezultat ove sezoni. Sprinterka Novog Beograda Katarina Sirmić bila je bez premca u trci na 200 metara u vremenu 24 sekunde 61 stotinka. Drugo mesto pripalo je Marijeli Marković iz Rume, 24,68, a treće Tamari Marković iz Crvene zvezde sa ostvarenjem 25 sekundi 16 stotinki. S obzirom da je druga trka u sezoni, blizu ličnog, tako da mislim da sledeća trka već bude norma za Evropsko prvenstvo mlađe seniorsko. Tako to očekujemo ove godine. Sama trka, koji je to bio odlučujući detalj? Koji je odlučujući detalj? Samo da se istrči što jače i to je to. Šta te očekuje dalje? Slovenija sutra se puti Slovenije Velenje, 200 trčim tamo i mislim da će tamo biti super. Što se tiče pojedinačnog državnog prvenstva? Očekujem zlato i na 200, a na 100 ćemo vidjeti. Na dobrom putu za ispunjenje norme za nastup na Evropskom prvenstvu za mlađe seniore nalazi se Nemanja Božić, takmičar Novog Beograda, inače pobednik trke na 200 metara u vremenu 21 sekunda 76 stotinki. Dušanu Jociću iz Niškog železničara pripalo je drugo mesto sa zaostatkom od 34 stotinke u odnosu na pobednika, dok je Miloš Raović iz FAP-a zauzeo treće mesto u vremenu 22 sekunde i 14 stotinki. Ovo je lični rekord, ove sezone sam već 3 lično oborio, presjećam se zbog toga i kao zove nadam se da će ova sezona biti mnogo uspešnija od prošle. S obzirom da si silovito krenuo u ovu sezonu, šta možemo dalje očekivati? Pa jurim normu za mlađe seniorsko evropsko prvenstvo na 200 i na 400, tako da se nadam da ću do 14. jula već ispuniti sve te norme koje sam zacrtao sebi u dnevniku. Koliko si daleko od tih normi, koja će biti prioritetnija disciplina? Pa na 200 metara mislimo da će to biti malo lakše se obori. Normalno je 21.40, sad sam trčao 21.75 druga trka. Nadam se i na 400 metara 43, 47, 50. Ja imam ove sezone 48, 70, tako da ćemo vidjeti. Pobedom na 400 metara istakla se Tamara Marković iz Crvene zvezde, koja je ovu deonicu istrčala za 55 sekundi i 15 stotinki. Njenoj prezimenjakinji Marijeli, članici Rume, pripalo je drugo mesto u vremenu 55,88, a treća je bila Maja Ćirić iz Crvene zvezde sa 56 sekundi i 5 stotinki. Moja primarna disciplina 800 metara, međutim odlučila sam na ovu sezonu da se probrzim i da trčim 400 i evo uspela i na duplo kraćoj deonici da pobedim. Stvarno nisam očekivala. I nisam očekivala po ovakvom vremenu tako dobar rezultat. U nastavku sezone za koju disciplinu vezuješ najviše ambicije? Za 400. Prijatno je iznenadio Velimir Bojović, član Leposavića, sigurnim nastupom na 3000 metara i pobedom u vremenu 8 minuta, 25 sekundi i 61 stotinkom. Iza sebe ostavio je Muamera Hasanovića iz Novog Pazara na drugom u vremenu 8:30:32 i Milana Mitrovića iz Užičke mladosti na trećem mestu, koji je trku završio posle 8 minuta, 48 sekundi i 36 stotinki. Lepo sam radio poslednjih 14 dana, malo odmorio od nekih uličnih trka, sad se fokusirao za stazu
i imao sam cilj danas da pobedim u bilo kakvoj trci, da li je bio ritam spor ili brz. Očekivao sam da idem posljednji kilometar kako treba. Ispostavilo se da je ovog puta bilo dobro. Obzirom da je Hasanović vukao lepo prvi kilometar, dosta brzo, taj posljednji nije bio onako kao što sam očekivao, ali na kraju sasvim sam zadovoljan ovom pobedom. Da li time ovom pobjedom na kupu izražavaš i kandidaturu za prvo mesto na pojedinačnom prvenstvu Srbije? Naravno, to će biti baš fokus na 3000 metara, jer očekujem da će selektor zvati i pozvati na Kup Evrope na 3000 metara, tako da sve ću usmeriti ka tom prvenstvu Srbije u Novom Sadu 15. i 16. Nijak vetar nije sputao Ivanu Petković iz Crvene zvezde da dođe do triumfa u trci na 100 metara s preponama u vremenu 14 sekundi 60 stotinki. Tijani Antić iz Novog Beograda pripalo je drugo mesto, 15.07, dok je kao treća trku završila Danijela Babić iz Zemunske mladosti u vremenu 15 sekundi 77 stotinki. Loše sam istračala loš rezultat, ali radujem se pobedi. Kakvi su planovi za dalje? Očekujete uskoro i državno pojedinačno prvenstvo? Da, ja jurim normu za evropsko prvenstvo za mlađe seniore, pa zato trudim se na to da se fokusiram najviše. U ovim trenucima koliko si daleko od te norme? Pa negde 30, 4. Tako. Po tebi kada bi to trebalo da se dostigne? Pa ja sam spremna za to, samo da se sklope sve kockice. Dobar rezultat za svoj uzrast zabeležila je 16-godišnja Zorana Grujić iz Novosadske Vojvodine, koja je prvo mesto na 400 metara s preponama osvojila u vremenu 1 minut i 44 stotinke, nadmašivši sestru bliznakinju Jelenu, koja je bila druga sa 1.01.37, a na trećem mestu posle 1 minuta 2 sekunde i 15 stotinki završila je Ivana Abdalović iz Kikinskog Partizana. Jako je bilo naporno i vreme, ovo kiša, malo sunce, jako je bilo teško, ali išla sam do liči, tako da sam prezadovoljna. Dakle, odličan početak sezone, šta te očekuje dalje i kakve su ambicije? Da, dobro sam krenula. Moj cilj je da ove godine istrčim na 400 prepunih ispred minuta i naravno da pomeram svoje lične rezultate. U muškoj konkurenciji na 400 metara s preponama najbrži je bio Marko Milanović iz Novog Beograda, 54 sekunde 47 stotinki. Pobedio je ispred Srđana Đukića iz Vojvodine, 55-46, a treće mesto osvojio je Slobodan Mirić, član vožda, u vremenu 56 sekundi 29 stotinki. Bilo je naporno zbog promjene vremena, jer čas je lepo i sunčano, čas pada kiša. Ja imam problem kada se vreme menja sa glavoboljama. Dao sam maksimum sadašnji, bilo mi je teško posljednjih 50 metara, tu sam izgubio trku, bio sam prvi, ali ono što sam očekivao nisam uspio da ostvarim. Možeš li to ostvariti na pojedinačnom državnom prvenstvu koje te uskoro očekuje? Pa pokušat ću, budem takmičar, pokušat ću. Kakvi su planovi za ovu sezonu? Da ispunim normu na 600 preponi i 110 i to je to za sada. Sa 12 metara i 57 centimetara u troskoku prvo mesto osvojila je Ivana Petrović iz Niškog Železničara. Do pozicije iza nje došla je Aleksandra Radić iz Rume, 12.43, a treće mesto zauzela je Tijana Antić iz Novog Beograda sa 12 metara i 9 centimetara. Zadovoljna sam nastupom, ali očekivala sam malo bolji rezultat, tako da ću se potruditi na državnom da poboljšam svoj lični rekord. Iz nekog prethodnog razgovora sa tobom osjećam žal za tom poslednjom serijom. Da, zato što je to bio najbrži zalet, ali sam malo propala na drugom koraku i tako bio bi dobar skok, ali dobro, bit će još prilika. U rezultatskom smislu šta očekuješ u ovoj sezoni? Očekujem novi lični rekord, preko 12.58. Očekujem da budem prva na državnom i to je za sada neki plan. Pomenut ćemo i da je u hodanju seniora na 10 km najbrži bio Vladimir Savanović koji nastupa za Beogradski Partizan. Njegovo vreme iznosilo je 43 minuta, 31 sekunda i 99 stotinki. Do drugog mesta došao je Predrag Krstović iz Pirota, 45, 34 i 11. A Nenadu Filipoviću iz Niškog maratona posle 48 minuta 39 sekundi i 73 stotinke pripalo je treće mesto. Pa jako inspirativno zaista, prvi put nastupam na kupu u dresu Partizana i hteo sam da ja budem taj koji će povući nogu ostalima. Dakle, pored mene tu su danas i veliki jasovi kao što je Kolašinac, kao što je Emir Bekrić i nadam se da je ovo samo jedan put do konačne pobjede. Ovo takmičenje zapravo predstavlja i zagrevanje za pojedinačno državno prvenstvo. Kakve su želje i ambicije?
Ove godine prvi put će se održati prvenstvo u hodanju na stazi. Zaista imamo veliku ambiciju da promovišemo našu disciplinu. Danas sam hodao u trenažnom ritmu. Ovo je samo jedan od treninga u nizu pred predstojeću univerzijadu. Nadam se da ću sledeće nedelje biti još za nijansu bolji, ali i dalje sa rezervama. Oba dana na tribinama stadiona Čika Dakša boravio je selektor našeg nacionalnog tima Slobodan Popović, koji je po završetku sumirao neke svoje utiske sa ovosezonskog finala Kupa Srbije. Prvo da kažem da su ovo bila dva izuzetno prijatna atletska dana kod vas u Kragujevcu i ovom prilikom bih hteo da istaknem izuzetno dobru organizaciju Atletskog kluba Radnički, koji je, na moju žalost, moram da kažem, i organizovao ovo takmičenje možda na višem nivou od onog koji su postignuti rezultati. Ono što je meni izuzetno značajno i značajno za ljude iz Atletskog saveza Srbije jeste to da smo posle više godina uspeli da na finalu Kupa Srbije imamo sve naše elitne takmičare. Znači, u ova 2 dana ovde je bilo sve ono što valja u srpskoj atletici. A što se samih rezultata tiče, mogu da kažem da je, kao što je u našoj atletici običaj već godinama, decenijama, možda unazad prvi dan je bio jači od drugog dana, tako da u prvom danu bi pre svega istakao izuzetno dobar rezultat Asmira Kolešinca, bacanju kugle 20 metara, imajući u vidu okolnosti vremenske pre svega neprilike u kojima je realizovao taj rezultat. Nekako u isto vreme se potrefilo da imamo, da prisustvujemo i možda dvema najinteresantnijim trkama, to su na 400 metara za žene i 400 metara za seniore, muškarce, u jučerašnjim trkama gde je posebno utisak ostavio Emir Bekrić i mladi Miloš Raović. I mogu da kažem da smo sad uz definitivno jučerašnjom trkom uz Emira Bekrića dobili još jednog izuzetno karakternog trkača Miloša Raovića, pred kojim je izuzetno velika budućnost. Što se tiče današnjeg dana, ja bi onako apostrofirao rezultat male Zorane Grujić. Kaže male Zorane Grujić, ona je devojčica rođena 97. godine iz Novosadske Vojvodine i sa 15 godina je trčala jedan u njenoj kategoriji izuzetno vredan rezultat 60-44 na 400 metara sa preponama. Isto tako me raduje povratak, možda nije dobro upotrebljena pravi izraz, ali polako ponovno vraćanje u formu Nemanje Kojića na 800 metara. Juče je išao svoj lični rekord na 400 metara, danas je izuzetno lepo delovao na 800 metara i pokazao da na njega stvarno možemo da računamo na juniorskom prvenstvu Evrope. Naredno značajnije takmičenje na domaćoj sceni održat će se 15. i 16. juna na atletskom stadionu u Sremskoj Mitrovici, na kome će se takmičari nadmetati na pojedinačnom državnom prvenstvu. Od uspeha na ovom takmičenju u najvećoj meri zavisit će sastav reprezentacije Srbije, koja će 22. i 23. juna nastupiti na ekipnom prvenstvu Evrope u Kaunasu.